Sinoć je na gradskom trgu završeno takmičenje za mlade fudbalere, ulični fudbal 2x2, koje je ove godine okupilo 100 učesnika u 40 ekipa. Ovaj tradicionalni turnir koji se u našoj opštini organizuje od 2001. godine igrao se 15 dana, a djeca su bila raspoređena u 5 starosnih kategorija od 2001. do 2009. godišta i mlađe. Organizator turnira je fudbalski klub Borac, a ova sportska manifestacija upriličena je u okviru Dubičkog ljeta. Naša ekipa je snimila najbolje osvajače medalja u svim kategorijama. Kafe bar Domino, pobjednik, znači u kategoriji 2006. godište, a vi se zovete? Rastko Udovčić. Luka Radovčić. Dark Litrić. Momci, kakva je bila ova finalna utakmica, s kim ste igrali? Sa prvom majskom. Kako je bilo? Naporno. Koji je bio rezultat na kraju? 3-0 za Domino. Kakav je bio turnir ukupan? Bio je fantastičan, organizovano, baš dobro. Inače, trenirate fudbal? Da, ja 6 godina sad. Ja 5 godina. Ja 5. Znači, pobjedilo je iskustvo? Da. Pobjednici u 2009. godištu, ekipa Stari Bagrem, a vi se zovete? David Pralica, Danilo Stevanović. Momci, s kim ste igrali u finalu? Sa Lukom, Nemanjom i Aleksom. Kako se zvala ta ekipa? Uno 1. I koji je bio rezultat na kraju? 4-1. Trenirate li vi fudbal? Da. Gdje? Uno. I kakva je bila ova finalna utakmica? Je li bila teška? Nije. Jeste se vi spremali za ovo takmičenje? Jes, da. I hoćete li iduće godine učestvovati? Hoćemo. 2003. godište, roštiljnica Best, pobjednici se zovu? Duško Tomaš, Dan Lorić. Dobro. Evo, s kim ste igrali u finalu? Koja je ekipa? Sa Kafe Bar MQ. Koji je bio rezultat? 3-1. I ocijenim li ovaj susret finalni? Susret je bio dosta težak, utakmica je bila dosta teška i napeta, ali smo nekako uspjeli izboriti rezultat 3-1. A protekli susreti tokom trajanja turnira, kakvi su bili? Pa to je isto bilo solidno, ali ne dovoljno teško da... Vama nije prvi put da učestvujete? Nije. Je li bilo i ranije nagrada na ovom turniru? Pa jes. Jeste uvijek zajedno u ekipi? Jes. Pa da, otprilike. Bavite li se fudbalom profesionalno? Ja svojim rukometom. Ne bavim se fudbalom. Pobjednici, znači u ekipa Vardar, kategorija 2002. i 2001. godište, a vi ste? Ja sam Miloš Kos, 2002. godište. Ja sam David Mijatović, 2001. godište. A kako se zvala protivnička ekipa? Sporting. Koji je bio rezultat? 5-1 za nas. U čemu je rekao tajna pobjede? Kakva je bila finalna utakmica? Pa lagano. Pa dobro, dobra ekipa je bila s druge strane i mi smo odigrali na svom nivou. A kako ocjenjujete cijeli turnir? Pa dobro, turnir je odličan. Niste prvi put na turniru, je li tako? Mi nismo, ovo je... Drugi put. Sedmi put za mene. Je li bilo i ranije uspjeha? Jes, skoro svake godine. Isto tako. U kategoriji znači 2007. i 2008. godište, pobjednik ekipa Borac, a vi ste? Đorđe Rožić. Andrej Rožić. Milan Čelci. Koliko Andrej ima godina? 5. Evo, prvo mi recite kako je prošla finalna utakmica, s kim ste igrali u finalu? Igrali smo sa fudbalskim klubom Borac 2. Koji je bio rezultat? 6-1. Evo, pošto je u ekipi mlađi brat, mlađi član, koliki je bio njegov doprinos u turniru? 2 gola, bio je dobar, dobro igrao i to je to. Kako ti se svidjelo učestvovati na turniru? Dobro. Golovi su bili, čujem 2 gola. Dobri. Milane, reci mi, kakve su bile druge utakmice na turniru? Je li bilo teško? Pa neke jas, neke nisu. Medalje i diplome pobjednicima je uručio pomoćnik ministra za sport u Vladi Republike Srpske, Dragan Jaćimović, koji je rekao da je ovaj turnir još jedna prelipa sportska manifestacija u našem gradu, koja je okupila veliki broj ekipa različitog uzrasta. Prije svega moram da čestitam svim ovim momcima na osvojenim i diplomama i medaljama. Ono što je najbitnije je da je ovdje bilo preko 40 ekipa, godišta su bila od
2001. do 2011. Važno je istaknuti da ovi klinci koji su večeras pokazali svoje znanje u fudbalu, da pokazuju jednu drugu stranu. To je i ta socijalizacija, pokazivanje fair playa, naravno svi se trudimo da budemo najbolji. Međutim, oni su pokazali večeras jedno drugarstvo, mali fudbal 2-2 sve više uzima maha i na ovim našim prostorima. Ja se nadam jednog dana da će od ovih klinaca koji su večeras igrali fudbal, da ćemo ih gledati za nekih 15-20 godina sigurno, možda i manje, na velikim fudbalskim terenima i ja im želim puno sreće u njihovom daljem radu. Pokazali su ono zašto su vrijedno trenirali unazad godinu dana. Svaka sportska manifestacija koja se dešava u Kozarskoj Dubici, a i ne samo sportska manifestacija, pokazuje jednu dobru stvar, da Kozarska Dubica je prelijep grad. I svi ističemo da Kozarska Dubica možda, da tako kažemo, da ima svoj period gdje dolaze ljudi i sa strane, odnosno ljudi iz dijaspore, naši ljudi koji su otišli u inostranstvo da vole doći u naš grad. Treba im, pored tog sporta, još pružiti nekih aktivnosti, odnosno tih koncerata, pozorišnih predstava, da privučemo sve te ljude, a i da našim ljudima u Kozarskoj Dubici olakšamo ove tople ljetne dane, da se ugodno osjećaju u našem gradu i da nam naravno dođu i do godine i svih ovih godina. A mladi fudbaleri, učesnici turnira 2-2, ovog ljeta su se ne samo takmičili, nego i družili i zabavljali, a tople ljetne večeri uz male fudbalere proveli su mnogobrojni posmatrači i navijači. Dubičani su tako sinoć ispratili još jednu uspješno organizovanu sportsku manifestaciju, ali time dubičko ljeto ne završava, jer se tokom avgusta organizuju i druge sportske i kulturne manifestacije.